minha casa. Trocar no chão. Hoje já daqui da tepe musta. Hoje já daqui da tepe musta. Ajde, sredi, što se ložiš na macu, bre, jebote. Si retardirana, ko ti prvi reality, brate? Se ložiš na macu i njene fore. Pominje nešto u prethodnom realityu. Gleda me, komentariše me, bre, neprimet, nebitna si mi. Bazi, ali, porno. Pominje ime, brate. Evo, ja odustam. Žiža, da kaže neno što mu se sredi, brate. Brojite godine i kaže da imam stolo. Odna me srčni, brate.